Srbija u ritmu Evrope. Konferencija Sportskog saveza. Veži pojas, ne prekidaj život. 8,4 miliona za Mostongu. Osma sednica Skupštine grada. Grad Sombor je ove godine uzeo učešće u velikom takmičenju mladih talenata pod nazivom Srbija u ritmu Evrope. Tim povodom, u velikoj sali Skupštine održana je konferencija na kojoj su predstavljeni noviteti u samom takmičenju, kao i ovogodišnji predstavnici našeg grada. Prema rečima Igora Karadarevića, direktora programa Srbija u ritmu Evrope, osim manjih izmena u sistemu glasanja, sam tok manifestacije zavisiće od epidemiološke situacije. Ispred grada Sombora Dimitrije Kostić vokal, te Čaba Kiš, Lejla Cvetković, Antonija Šoš i Mirjana Ninkov kao plesna podrška dobili su Austriju kao zemlju koju će predstavljati i u koju će otputovati ukoliko pobede. Također, ukoliko osvoje najviše glasova, predstavnici našeg grada ovu će značajnu manifestaciju po drugi put dovesti u Sombor. Povodom učestalih napada pojedinih medija na Sportski savez grada Sombora, Sportski centar Soko, ali i grad Sombor, u prostorijama Sportskog saveza održana je konferencija za medije. Obraćanje predsjednika Sportskog saveza Zorana Bojića ovde prenosimo u celosti. Videli ste sadmi da su prethodnih dana grad Sombor, Sportski centar Soko i Sportski savez grada Sombora predmet neosnovanih napada. Svedoci smo da pojedini mediji u javnosti iznose neistinite tvrdnje, pokušavajući da diskredituju rad Sportskog saveza, Sportskog centra, a sve u svrhu ostvarivanja ličnih interesa i jeftinih političkih poena. Strukture koje su dovele fudbalski klub Radnički Sombor do bankrota i do duga od preko 50 miliona dinara su samim tim udaljile klub od mogućnosti da koriste sredstva koje dodeljuje grad Sombor na konkursu za sufinansiranje programa sportskih klubova, jer je jedan od osnovnih kriterijuma za dodelu sredstava da klub nije u blokadi. Samim tim, fudbalski klub Radnički Sombor nema pravo ni na dodelu besplatnih termina u okviru objekata sportskog centra, po pravilniku koji je usvojilo gradsko veće grada Sombora. Isti klub je u proteklom periodu na najgrublji način zloupotrijebio decu, kako bi sportski centar i sportski savez i direktora ustanove označio kao diskriminatore, što je apsolutno netačno. Sportski savez grada Sombora najgrublje osuđuje zloupotrebu dece u političke svrhe zarad ostvarivanja ličnih interesa, na račun roditelja dece, a na štetu grada Sombora. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja tokom meseca marta sprovode kampanju pod nazivom Veži pojas, ne prekide život. Prema statističkim podacima Agencije za bezbednost saobraćaja, sigurnosni pojas na prednjem sedištu vozač i suvozač koriste njih 80%, dok pojas na zadnjem sedištu vezuje svega 20% putnika. Pa je upravo ovaj pokazatelj razlog za pokretanje ove akcije. Cilj navedene kampanje je povećanje svesti svih učesnika u saobraćaju o značaju koristi korišćenja sigurnosnog pojasa ukoliko dođe do saobraćajne nezgode. Pored ove, pripadnici saobraćajne policije sprovode i akciju bezbednog prevoza dece u zaštitnom sedištu. A kako ističe Kovačević, bitno je da se to čini na način kako je propisao proizvođač. U sklopu ove akcije biće proveravan način prevoza dece na zadnjem sedištu, a iz policije naglašavaju da deca do 4 godine moraju biti u bezbednosnom sedištu, dok deca koja pređu ovu starosnu granicu, a nemaju visinu od 137 cm, moraju koristiti bezbednosne podloške, kako bi na taj način dete postiglo potrebnu visinu da može koristiti sigurnosni pojas. Pokrajinska vlada obezbedila je 8,4 miliona dinara za zamenu elektroenergetskih instalacija u gradskoj hali Mostonga u Somboru. Tim povodom razgovarali smo sa direktorom Sportskog centra Soko Darkom Kosanovićem, koji je naglasio da će zamena instalacija biti kompletno izvršena u svim salama.
da ne radi se samo o velikoj sali, tu su u pitanju i OFO sala i sala za borilačke sportove, boks sala, sve slačionice, hodnici, znači kompletna zamena elektroenergetskih instalacija i zamena svetala. Kosanović se osvrnuo i na ulaganja u celokupnu sportsku infrastrukturu u prethodnom periodu, istakavši da na nekim objektima značajna ulaganja nisu vršena više od 4 decenije, a potom i potvrdio da je završen projekat za spa centar na zatvorenom bazenu, kao i da će se ove godine realizovati rekonstrukcija dela kabina sa izradom nove pumpe na gradskom kupalištu Štrand, te da se radi i izrada bungalova. Gradimo najsavremeniji mol pristup bungalov, tako da će to bukvalno na Štrandu biti naselje samo za sebe. Nadam se da ćemo tim potezom privući i strane turiste, a i naši Somborci da će imati mesta za sport i za rekreaciju. Takođe u hali Mostonga gradi se i trofejna sala u kojoj će svi sportisti i svi klubovi moći da izlože svoje trofeje i pehare te da predstave svoje uspehe. Odbornici su na sednici odlučivali o 13 tačaka dnevnog reda, između ostalog o predlozima odluka o osnivanju galerije Milan Konjović, Kulturnog centra Laza Kostić, Narodnog pozorišta Sombor i Gradske biblioteke Karlo Bilicki. O predlogu odluke o uniformi, vozilima, plovilima i opremi komunalne policije, kao i lokalnom akcionom planu za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u gradu Somboru za period od 2021. do 2023. godine. Pored toga, bilo je reči i o predlogu odluke o poništavanju odluke o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora javno-komunalnog preduzeća Čistoća Sombor, zatim o predlogu odluke o prestanku funkcije direktora javno-komunalnog preduzeća Energana i predlogu rešenja za imenovanje vršioca dužnosti direktora tog preduzeća. Također, raspravljalo se o imovinsko-pravnim predmetima, ali i o drugim pitanjima.